reći, najveći dan poslije 1992. Kada smo oslobodili Konavle. Ovo je za nas danas velika čast da otvaramo spomenik, otkrivamo i da je baš gospođa predsjednica danas s nama ovdje. Nije u jednom momentu dvojila kad smo je pozvali da dođe, da bude s nama. Rat je donio najgora iskustva. Smrt, ranjavanja, razaranja, progonstva, razdvajanja, traganja za nestalim, neizvjesnost, strah. Rat je ostavio pogažene snove, izbrisane planove i izgubljenu mladost. Ovaj spomenik ne nosi poruku ni pušaka, ni topova, ni ostalog oružja, on nosi poruku mira. Tu je Konavoka, majka koja drži umiruće dijete na kolinu i koja nam poručuje nikada više da se to ponovi. Ali ne samo to, nego nam poručuje nemojte se razdvajati, nemojte se izdavati našu domovinu, nemojte se dijeliti, nego ostani jedinstveni, baš kao i onda kad je moj sin umiru. Srdačno vas pozdravljam, gospođe i gospodo, poštovani i dragi hrvatski branitelji, hrvatski vitezovi, dragi prijatelji, gospodine načelniče, gospodine župane, hvala vam prije svega na časti koju ste mi ukazali, pozvavši me da otkrijem ovaj spomenik. To je zaista i velika čast i svakako odgovornost i u ovom trenutku, zbog toga što sasvim sigurno otkrivanjem ovoga spomenika mi još jednom moramo iskreno iz svega srca svatko od nas obećati prije svega sebi, a onda svima nama, cijeloj Hrvatskoj, da ćemo se truditi, ćemo se svakodnevno truditi, da ćemo vlastitim životom i svime onim što radimo svakodnevno, pogotovo mi koji imamo čast voditi državu i ogromnu odgovornost voditi državu, dakle da ćemo vlastitim životom i vlastitim djelima svakodnevno se klanjati hrvatskim braniteljima koji su dali živote za slobodnu, neovisnu i europsku Hrvatsku. Odavde iz Konavala sve do Vukovara, sve do Ovčare i ponavljam još jedanput, evo na samome kraju, Domovinski rat je, dame i gospodo, i to ne smijemo niti zaboraviti, niti bilo kome dopustiti da tu činjenicu revidira, bio pravedan, obrambeni i osloboditeljski. Imali smo pravo braniti svoj dom, svoj hrvatski dom i imali smo pravo braniti svoju hrvatsku budućnost. Vi ste ovdje to pokazali na najveličanstveniji način i zato vam još jedanput u svoje ime, u ime Vlade Republike Hrvatske od srca zahvaljujem. Jer ja ću se vratiti. Još u sebi čuje majku kako tužna govori, kad
se jednom vratiš, sine, ja ću te čekati. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Mene zovu moja polja, mene zovu tambure, prije nego sklopim oči, da još jednom vidim sve. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni, ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti.